Da je razvoj veštačke inteligencije u punom jeku pokazuje i klinika u Beču u kojoj robot obavlja operaciju. Robotski hirurški sistem DaVinci posjeduje 4 ruke i postiže veliku preciznost prilikom operacije, značajno veću od ljudske ruke. Naš Viktor Okiljević je u organizaciji Pulsa Evrope posjetio Beč i prisustvovao operaciji. Operaciona sala je spremna, pacijent je spreman, lekari su spremni. A verovali li ne, i robot je spreman, a on će izvršiti operaciju. Najveća prednost ovog aparata nalazi se upravo u visokom kvalitetu vizualizacije dela koji se operiše, a kakvu doktor ne može da vidi pri klasičnoj operaciji. Osim toga, pacijent gubi manje krvi, kraći je postoperativni bol, a komplikacije na ranama su daleko ređe. DaVinci ima duplo više ruku od čoveka koje asistiraju pri zahvatu kao noževi, a njima upravlja lekar putem konzole. Ipak, bez lekara nema ni operacije, pa je stalno osposobljavanje doktora neophodno. Ja nisam direktno vezan za pacijenta. Na robotu postoje dve konzole, glavna, preko koje hirurg upravlja i radi operaciju, dok na drugoj hirurg trenira. Na istoj mašini postoji simulator. Nakon 40 sati obuke na simulatoru kreće rad sa mentorom koji uči prve korake, a onda se kreće i sa jednostavnim operacijama i vremenom se počinje raditi i na kompleksnijim slučajevima. Klinika Floridsdorf u Beču jedna je od 5 u ovom gradu koja posjeduje robota. Od februara ove godine uradili su oko 150 operacija u području opšte, torakalne i ginekološke hirurgije. Kako navode, dnevno rade 4 operacije abdomena i u proseku po 3 torakalne i ginekološke. Imamo 3 dimenzije, a također i artikulaciju mikroinstrumenata robota, koji imaju veću slobodu i mogu se raditi visoko kompleksni operacioni manevri, koji se teže rade laparoskopski i to na minimalno invazivni način. Operacija kile je jedna od najčešćih operacija koja se izvodi uz pomoć robotskog sistema DaVinci, a operišu se i mnoga maligna oboljenja. Pacijenti nemaju problem da se prepuste ovakvom zahvatu jer su rezovi koje pravi robotska ruka daleko precizniji od onih koje pravi ljudska. Kako su nam rekli u klinici, nakon ovakve operacije je skoro nemoguće ponovo dobiti kilu, što nije uobičajen slučaj sa operacijama kile. Operacija preponske kile je bila uspešna. I da mi je neko rekao da ću prisustvovati operaciji koju će obavljati robot, iskreno bih mu rekao: "Ala, lažeš." Međutim, eto, i to se dešava.